Upravni odbor kompanije Alumina iz Zvornika apelovao je na pravosudne institucije Republike Srpske da usled ekonomskog i strateškog značaja ovog privrednog giganta pitanja koja su od značaja za Aluminu uzme u hitna razmatranja i postupanja. Budući da postoje medijske spekulacije u vezi sa blokadom računa, imajući u vidu korporativne akte Alumine te nepriznata potraživanja na koja pretenduje privredno društvo Pavgord iz Foče, Upravni odbor ističe da nema mandat niti ovlašćenje za bilo kakve pregovore sa ovim društvom, zaključuje Upravni odbor. Naglašavaju da ne preuzimaju bilo kakvu odgovornost za štetu koja može da nastane uslijed nezadovoljstva radnika, kao i kompanija koje sarađuju sa Aluminom, a čije nezadovoljstvo može biti iskazano kao posljedica blokade računa. U sindikatu očekuju da kriza bude što prije prevaziđena. Mi smo odlučili da pokušamo da damo malo i vremena, da ne srljamo, da se riješi na najbolji mogući način, dakle da se što prije deblokira račun Alumine i svi koji su učestvovali u njegovoj blokadi da se potrudi da taj račun deblokiraju. Alumina trpi veliku štetu, radnici su uznemireni, očekujemo da će se riješiti situacija na najbolji mogući način. Naravno, postoji ova druga opcija, to su nepopularne mjere gdje se mogu desiti protesti. Mi smo na kraju krajeva najavili proteste jer nismo imali drugog izbora i nećemo imati drugog izbora ako se to ne riješi kako treba.